Prva ronda, first round. Prva ronda, end of first round. Sudija u ringu u ovom meču je Vujović Rade, Crna Gora, dok su sudije van ringa Marko Đuričić, Srbija, Ferenc Nagy, Mađarska i Đorđije Perović, Crna Gora. Druga ronda, second round. Thank you.
Oh! Treća ruta, third round. Vale,
Kraj treće runde, end of third round. Pobjednik, the winner of this bout is blue corner, Ismetov Irene Bugarska. Jeliksijan Gor iz Jermenije dobija bronzanu medalju za ovu kategoriju do 64 kg. Sljedeći meč, 69 kg kategorije, nastavit ćemo za 10 minuta.